Dobroveče, ovo su vesti radio i televizije Stara Pazova za 29. maj. Evropska unija opredelila je 70 miliona evra bespovratnih sredstava Srbiji u okviru prvog dela IPA programa za 2020. godinu, a finansijski sporazum o tome potpisan je danas u Beogradu u prisustvu predsednika Aleksandra Vučića. Sporazum su potpisali ministar za evropske integracije i nacionalni IPA koordinator Jadranka Joksimović i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici, a ceremoniju potpisivanja putem videolinka pratio je i evropski komesar za susedstvo i proširenje Oliver Varhej. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će na pomoć države u vidu 100 evra moći da računaju i građani koji tokom pandemije koronavirusa nisu mogli da produže lične karte ili da ih izvade. On je za televiziju Pink rekao da se traži način za oko 30.000 ljudi koji nemaju lična dokumenta da i oni do 5. jula dobiju 100 evra, mada su, primećuje, svojom neodgovornošću doveli do ove situacije. Povodom obeležavanja Dana srpske diplomatije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić organizovao je danas prijem na kojem je dodelio povelje za izvanredan lični angažman i doprinos u promociji interesa Srbije i njenih građana u svetu proslavljenom teniseru Novaku Đokoviću i karijernom diplomati Draganu Todoroviću. Na prijemu su prisustvovali akreditovani ambasadori u Srbiji, među kojima američki, ruski, ambasador Crne Gore kao i Hrvatske, a njima se obratio Dačić, koji je naveo da se kroz više od 180 godina svog postojanja moderna srpska diplomatija suočavala sa brojnim teškim izazovima, a jedan od njih oličan je i u pandemiji virusa korona. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici uhapsili su NL starog 32 godine sa područja Pećinaca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, nedozvoljen promet akciznih proizvoda i nedozvoljena trgovina. Policija je prilikom pretresa domaćinstva pronašla oko 52.400 litara goriva, 28 cisterni, kamion, prikolicu, dve pumpe za pretakanje i novac za koji se sumnja da je stečen nedozvoljenom prodajom goriva. Vrednost goriva se procenjuje na oko 6 miliona 590.000 dinara. U kući NL pronađena su i dva pištolja i 91 pištoljski i puščani metak različitog kalibra, pa će protiv njega biti podneta i krivična prijava nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u subotu 30. maja nastavlja sa prolećnom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Do 7 časova ujutru na dan odnošenja kabasti otpad treba da iznesu stanovnici Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Prve subote u junu kabasti otpad Čistoća će odnositi iz Podunavlja. Ljubitelji pisane reči u Staropazovačkoj opštini imaće priliku da od 1. do 15. juna od 9 do 17 sati uživaju u knjigama nekoliko izdavačkih kuća koje će se predstaviti na mini sajmu knjiga u ovom mestu koji se organizuje na otvorenom, tačnije na gradskom trgu dr. Zoran Đinđić po drugi put u organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ovom prilikom takođe će biti izloženi mnogobrojni naslovi koji će posetioci moći da kupe po sniženim cenama, od 10 do 50% će biti popust, a izdanja su svakako atraktivni naslovi naših poznatih izdavačkih kuća kao što su Laguna, Vulkan, Public Practicum, Neven, Lom, Leo, Komerc i Otvorena knjiga. Zaista mnoštvo naslova na jednom mestu koje će iskoristiti i naša biblioteka da obnovi fond knjiga.
Izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije usvojio je predlog zajednice klubova Super i Prve lige da se za sljedeću sezonu Superliga proširi na 20, odnosno Prva liga na 18 klubova. Kako je saopšteno, do kraja tekuće takmičarske sezone primenit će se pravilo koje podrazumeva 5 izmena tokom utakmice. Ostaje isti broj rezervi, dakle 7, a sve u skladu sa odlukom Međunarodnog borda i privremenim amandmanom na član 3. pravila igre. Novi član odbora za hitna pitanja je Marko Pantelić, potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije, a na predlog Komisije za ženski fudbal, ženska elitna liga proširena je sa 8 na 10 klubova, odnosno prva liga sa 10 na 12. Na predlog Komisije za razvoj fudbala i sportskog sektora Fudbalski savez Srbije, Omladinska i Kadetska liga Srbije brojaće u narednoj takmičarskoj sezoni 20 klubova umjesto 16 koliko ih je do sada bilo. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar uglavnom slab na istoku i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna sutra od 16 do 22 stepena. U subotu promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar uglavnom slab na istoku i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna od 16 do 22 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.